evo nas ponovo u gostima kod gospodina Zorana Đorđića, lovce na ratne zločince u ratovima u bivšoj SFRJ, kako se to danas popularno. Da, 92. 93. Peta. Danas jedna priča, zapravo odgovor na nešto što je jedan gospodin koji se zove Nezim Halilović. Nezim Halilović. Efendija. Efendija Mudariz. Izrekao u jednom klipu, a koji je u stvari, ako sam ja vas dobro razumeo, predmet vaše istrage, istrage vaših kolega, i koji je zapravo ratni zločinac protiv koga je podneta i tri krivične prijave. Efendija je poznat po tome da je negdje posle rata, možda neposredno 95. 6. izjavio da je naš veliki genije Ivo Andrić četnički ideolog. Zamislite, četnički ideolog Ivo Andrić, koji je radio na širenju bratstva i jedinstva i za koga nije bilo ko je Srbi, ko je musliman, ko je Hrvat, do njegove smrti. I onda možete misliti kakva je ta osoba, da on kao efendija, ja lično da znam da ide srpski pop u ratu, imao svoju jedinicu i radio nešto protiv civila, ja nikad u tu crkvu ne bi ušao gdje on služi, nikad. Efendija, jedan koji treba da je ponos svoje nacije, vođa crnih labudova, upasti u jedno selo, pobiti, poklati nejač, starce pokupiti, zatvoriti u silos i življavati se nad njima. Koji je efendija. Dovući Sandžaklije u Konjic, u Sarajevo, Mudžahedine i svima dati državljanstva posle rata. I svi su tamo. Eto sad tužilaštvo nek se malo zapita šta i kako. I sa kakvim ljudima, i kakvi ljudi su na slobodi i da oni ne otvaraju te više istrage. Znači 2015. evo sad će u avgustu mjesecu puni 5 godina. Mi ne možemo da otkrijemo neke detalje zato što je istraga u toku. Da ne bude da vi ne znate zapravo šta pričali. Znate. Imamo 8 svjedoka pod imenom prezimenom. Jedan deo je u Bosni i Hercegovini, drugi deo je u Americi, jedan deo mali je u Australiji. Ove godine trebala dvojica doći da potvrde svoju izjavu ovdje u ambasadi BiH, tužio da dođe, međutim vidite kakva je ova situacija. Uglavnom ono što bi se moglo reći i što se zna javno uz dokaze, to je to i nadamo se da će tužilaštvo odreagovati na te prijave. O pitanju je jedna izjava koja je kružila putem sajta interneta zadnje vrijeme od strane Nezima Halilovića, zvanog Mudariz Efendije, koji je rodom iz Rogatice i on je negdje 1991. godine u augustu došao u Konjic da bude šef islamske zajednice u džamiji, mislim da se zove Repovačka na Musali, pa malo nas je to ganulo kad je pričao da je tako ubjedljivo da su u maju 1992. u toku proteklog rata, znači u Bosni i Hercegovini, oborena 4 aviona i 3 helikoptera. Takvom čovjeku koji je bio rukovodeći kadar, prije svega nešto bi o njemu rekao, znači on je došao 1991. godine u avgustu dole u Konjicu, znači pola godine pred početka ratnih sukoba u Bosni i Hercegovini, završio je tu njihovu školu u Kairu, imao je vezu sa arapskim zemljama. U početku samog rata je bio komandir 4. lake pješadijske neke njihove slavne brigade, a sem toga pri toj brigadi je imao svoju jedinicu, kako su je zvali, za posebne namjene, to su crni labodovi. U pokroviteljstvu sa Zulfikarom Ališpagom, koji je imao, ja mislim da se njegova jedinica zvala Zuka ili Zulfikar, tako nešto. Harali su, dosta su zločina počinili. I sad kad vidite poslije 30 godina da takva osoba, takvo lice priča o nečem, nije sankcionisan, čisto vam smiješno. To kad ste rekli došao u Kairu, on je tamo bio na službi, ali tako? Ne, na školovanju. Završio, ja sad ne znam kako se zove islamsku školu, kao što ide naš pop. Medresu je završio. Medresu, kao što naš pop ide srpski u bogosloviju, tako oni idu tamo i tamo je to studirao i završio. Koliko sam čitajući, ono i njegov brat je isto završio u Libiji, ali tako? Nije me puno interesovalo, znam da je. I on je, njegov brat je bio i posle rata ambasador Bosne i Hercegovine, mislim, u nekoj islamskoj zemlji. Moguće je, nisam i predavač je na njihovom univerzitetu, njegov brat. Moguće.
a on je znači odmah nakon te verske škole, odmah je zapravo došao na front i došao da organizuje jedinice koje je on rukovodio, iako je bio, da kažemo, svešteno lice, odnosno završio. Tada, gledajući, bi ispalo je da je to sasvim slučajno. Međutim, kad je od avgusta 1991. do marta, do februara, dok je počeo rat 1992. znači to je mal period, sad smo saznali da je došao namjenski. To sam teo da razjasnimo, da ljudima bude jasno, da ne bude da je prosto da je čovjek je namjenski došao, školovao se za to, a vidjet ćemo kakve strašne zločine su radili. Da, ja sam dostavio dosta svjedoka izjava, tako da smo mi, odnosno MUP Trebinje, tim za dokumentovanje krivičnih dijela ratnog zločina, podnio dosta tri krivične prijave protiv njega i Zulfikara. Prva je bila 2015. druga 2018. a posljednja koja je predata tužilaštvu Bosne i Hercegovine je bila 19. čini mi se decembar 2019. godine. Od 2015. godine se aktivirala i podignuta optužnica protiv njegovog saborca, njegovog kolege Zulfikara Ališpage. Bio je u pritvoru, suđenje je u toku, počelo. Što se tiče za njega, mislim da su oni čak tad bili na istoj optužnici, pa su kasnije razdvojili. Tri lica od Zulfikara su do sada osuđena, Bojačić, Hodžić i ne znam kako se treći zove, na 37 godina. A lično Zulfikaru stavljamo na teret 18 ubistava civila, od 4. do 6. aprila 1993. kada su zaratili armija Bosne i Hercegovine i HVO-a. Tačnije rečeno, terete se za odlazak na Donje selo i napad na Donje selo, proterivanje više desetina civila, kako Srba, tako i Hrvata, i 110 lica zatvoreno u Silos i Čelebić i Logor, bespravno. Od tih 18 su ubijena četvorica Srba, Kuljanin Todora Zoran, Ristić Obren, deda jedan stari, sad ne znam tačno kako se zove, i to se stavlja lično na teret Efendiji. 2020. negdje u januaru mi smo to nekako provukli da vidimo dokle stiglo, međutim tužilaštvo Bosne i Hercegovine još uvijek nije podiglo optužnicu za Zulfikara. Eto, otprilike, znači o kakvom se licu javi, radi, da takav čovjek se pojavljuje redovno, sada priča posle 30 godina o ratu. Naime, njegove laži, neistine, da kažemo, su bile u čitavom videoklipu. On je rekao da su nad Konjicom obrana 4 aviona vojske, nazovimo je Republike Srpske, i 3 helikoptera. Naime, on je nešto načuo, ali to nema veze sa istinom. Druga stvar, rekao je da je Igma Konjic firma u kojoj se proizvodi municija od 5,35 mm do 12,7 protivavionskih mitraljeza proizvela za 2-3 godine rata oko 200 miliona zrna. Ja ću da iznesem sad jedan tačan podatak. Igma Konjic fabrika je osnovana 1950. godine. To je jedina fabrika koja je bila namjenski i strateški tako urađena kao što je bila ona u Brdima u čitavoj Evropi. Od municiju koju su oni proizvodili, otkupljivalo je 60 zemalja. Neposredno u blizini Igma Konjica se nalazi atomsko sklonište za Tita, vrh za istureno komadno mjesto koje je Tito sebi radio 26 godina. Najpliča tačka ispod zemlje u tom skloništu je 112 metara, a najdublja 202 metra. Unutra ima 25.000 kvadratnih kilometara, od toga 10 apartmana i 10 stanova. 25.000 kvadratnih metara, da, prostora. Od toga ima, znači, od hemijske vode za upotrebu, od vode za piće. Svi aparati koji istraže napajanje električne energije imali su duplo napajanje. Kako sa elektromreže, tako i sa agregata. Znači, to je neka strava bila. Oko 5 milijardi je tada uloženo u to. Avion koji je prvi došao, zahvaljujući našem jednom komandantu koji je stupio u kontakt u Podgorici i u Zemunu ovde, mislim da je bio tada general, da li je živ, ne znam, Jeremić, oni su poslali 4. maja dva aviona nad Bradinom. Razlog dolaska tih aviona je bila da se obilježi tim prahom njihovim protivamionska gnjezda muslimana. To je učinjeno 4. Oni su izbacili na 4 kote,
sad sam zaboravio po brojima, znam da jedna bila 405 gore iznad grada. Oko podne su došli, oko podne, oko 12 sati i izbacili su to, obilježili su. 4. maja također, isti ti avioni idu u kasarnu Ljuta. U kasarnu Ljuta su bili vojnici i pukovnik Veličković koji je, već mislim da je 4. maja napustio, pobjegao. Pobjegao, ostavio vojsku, pobjegao sa helikopterom za Beograd. Mislim da mu je generalštab tada poslao taj helikopter. I ti avioni, pošto je to atomsko podzemno svornište bilo, to je sve bilo na dugme priključeno u slučaju da neko drugi to zauzme, pritisne se dugme i to uopće ne postoji. Međutim, čovjek koji je radio na tom održavanju, sve je kablove isjeko da ne bi došlo do toga. Srbi nisu obraćali pažnju, ni kao pukovnik Veličković, ako ga možemo nazvati pukovnik. Jedan avion prvi koji je otišao u tom pravcu je izbacio bombu, raketu avionsku i ona je pogodila od zapadnog dijela ulaza. Pogodila je pored jednih vrata možda 5-6 metara u desno i u neko brdo. Na tim vratima kad ulaziš u taj deo imaju troja vrata hermetički. To je inače atomsko sklonište koje je tri puta jače od Hirošime može da izdrži atomski udar. 20 kilotona. Znači to je bilo nerazvaljivo. To je jedina šteta koju su avioni, avijacija nanijela. Oba dva aviona su vraćena i otišla na aerodrom odakle su i pošli. Pucali su negdje u daljini, kad su bili možda iznad Boračkog jezera i tamo prema Crnoj Gori, muslimani su pucali na njih. Prvi avion koji je letio izbacio imamce, drugi se obrušio i vratio se i u mjestu Glavičine je pogodio jednu kuću pored džamije. U toj kući je bilo skladište. Da li slučajno, da li su znali, da li su imali dojavu sa Boračkog jezera da im je neko javio, ne znam. Uglavnom čula se strašna detonacija i džamija se tada zapalila i to je taj bio 4. maj. Oba dva aviona su vraćena gospodine Efendija u Podgoricu, da ne kažem generalu koji ih je poslao. Druga stvar, vi ste samo nešto načuli, negdje oko 10. maja, oficir bezbjednosti Ranko Kuljanin, zvani Telac, je bio Srbin u konjicu upravo te firme vojne koja je proizvodila municiju, malo čas smo u razgovoru rekli, znači od 5,35 mm do 12,7 mm. 12,7 mm je protivavionski mitraljez koji je namijenjen za istočne i zapadne zemlje, znači i za Rusiju i za Ameriku, pošto su bile dvije vrste, američki i ruski Browning. To su znači proizvodili tu. Taj helikopter koji je došao, Ranko Telac Kuljanin je bio zarobljen u konjicu, pošto je bio visoko pozicioniran oficir bezbjednosti vojne fabrike, znači to je maksimum, ne znam koje činimo. Njega su muslimani uhvatili, zarobili, tukli, mučili, pošto možda nekih desetak, sedam dana su ga pustili, čovjek je rodom sa Bradine i došao u Bradinu. Dolaskom u Bradinu, znači negdje oko 10. 11. maja, mi smo već imali vezu putem željeznice sa Beogradom i sa Hadžićima i naš taj, nazovimo ga komandant koji je bio, je javio da se Ranko Kuljanin Telac tu nalazi, da je živ i zdrav. Isti dan su iz generalštaba Beograda poslali helikopter u Bradinu da ga pokupi, da ga dovuče za Beograd. Razlog dolaska tih aviona, ovo po prvi put se priča, u Igman Konjicu su bile bojeve glave. Samo jedan čovjek je za njih znao, to je Ranko Kuljanin zvani Telac. Sad više nije živ, pa mogu pokojem u duši, srpski heroj. Ako Crba izgleda kao izdajnik, bio je oficir bezbjednosti, ništa nije preduzeo. Čovjek je sklonio, sakrije te bojeve glave, udarne igle za bojeve glave. Dan danas niko ne zna gdje ih ostavi. To su milioni u pitanju. Helikopter je došao na kipu, sa njim smo ubacili, tad vidjet će šta će biti, da će tu biti pokolj. Ubacili smo od Jove Kuljana, učitelja, našeg čerku, Natašu i možda još dvoje, troje i oni su oči zabijali. Znači i taj helikopter koji je spušten na Bradinu je otišao za Beograd, spustio se nepogođen. Kako posada, tako i sam helikopter. Druga stvar, 25. maja kad smo mi napadnuti, 92. godine, i probijena Bradina kad su već izvršili pokolj, upravo Crni Labudovi, Lešinari, Akrepi, Mitkata, Pirkića, vjerovatno nisam ih vidio, ali imamo saznanja da su bili Crni Labudovi, da je lično Efendija bio na napadu na Bradinu.
27. ujutru su ponovo došla dva aviona. 27. ujutru Badina je već bila popaljena i na pola puta između dva tunela, znači pošto se Badina smještala, Ivan Sedlo iz Ukići, na pola puta otprilike tu je bio zbijeg negdje oko 600-700 žena i djece i tu su bili vojnici, muslimani i Hrvati, tad su još uvijek bili zajedno, vezali su zastavu. Avion koji je prvi došao da bombarduje njihove položaje, bacio je bombu samo čisto onako jedno kilometar od njihovog zbjega da ih zaplaši. I taj avion, i drugi avion, niti je na njih gađan, niti su imali kad su vraćeni na lice mjesta dokle su pošli. Znači, ako je Fendi interes, možemo poslati i putanju, i ime i prezime prvog vođu prvog aviona koji je to radio. Znači, to je apsolutna neistina. Uostalom, od drugog svjetskog rata Konjic je poznat po Jablanici, bitka na Neretvi, je li tako? U Jablanici u Prozori postoji muzej od drugog svjetskog rata. Oni to da su radili, vi da ste to radili, gospodine Efendija, vi bi našli jedan deo aviona, helikoptera, to bi bilo okovano u zlatom u muzeju u Prozoru Jablanici. Znači, to je totalna neistina. Druga stvar, ja sam radio u Igman Konjic upravo na proizvodnji 12,7 municije. Prije ratni podatak za Igman Konjic, vojna firma je proizvodila godišnje 50 miliona zrna. Od tih 50 miliona, znači to je sve vrste. Da bi se proizvao jedan metak, 12,7 mm, sigurno treba manje na mašini od više od 10 minuta. Mašina uzima čauru, čaura ide na kapisliranje, provjera kapisliranja, čupanja, udaranja, baretno punjenje, vlažnost vazduha, vlažnost barota, sljedeća mašina preuzima, utiskuje zrno, dolazi kod nas, idem na kontrolu, sila čupanja zrna iz čaure. Poslije svega toga ide na specijalnu mašinu, ni na jednoj čauri zrnu ne smije biti otisak prsta, ni bilo kakva tačkica. Ide kroz kompjuter, ide kroz kamere i to. Znači, 50 miliona. Efendija kaže da su u toku rata proizveli 200 miliona zrna, što je nemoguće. Jedina istina koja može da bude je to da su u 17 miliona zatekli u toj kasarni ljuto, jeste stvarno što je proizvodio Igman, gore su nosili skladištili. A najmizernije što je rekao u tom svom videoklipu, da su oni zarobili od četnika i oslobodili Badinu i zarobili 54 pama. Igman Konjic firma imala 4 tunela, nedaleko od proizvodnje 12,7 mm, gdje se isprobavala ta ista municija. U tim tunelima su samo bila 4 pama protiv avionska mitraljeza. 2 američka i 2 ruska brovinka. Kad se napravi 1000 komada municije, uzima se 5, nosimo u tunel i isprobavaju se pucajući u bazen. Negdje u aprilu sam ja napustio Igman Konjic. Jedno jutro smo došli na posao, nas je Srba bilo tu malo. I meni je uvijek to interesantno bilo, znao sam šta će da urade. Čim sam došao na prvu kapiju gdje je bio portir Srbin, njega nema muslimanje na portirnici. Prođem kapiju, prođem iza, vidim žica prosječena, to je ipak ograda bila vojna, znate kako su vojska držala do toga. Prosječena žica i parkirano 4 kombija. Sjetite se onih malih minibuseva do 15 sjedišta. Puni su sanduka 12,7 munici. Pokrali su iz tih tunela. Ja se samo vratim u proizvodnju, uzmem svoje stvari, izađem preko kapije. Ovaj musliman, kad sam izlazio iz kapije, kao Đorđiću, gdje ćeš ti, kažem, sad se vidimo i više nikad. Sve mi jasno bilo. Nažalost, nismo imali neku organizaciju u Konjicu. Ja odatle idem u MUP. Imali smo gore čovjeka svog, Jovu Jovanovića, koji je bio načelnik, ne znam da li sektor saobraćaja, onove policije, sve mu ispričam. Kaže, Zoki, mi ne znamo šta radimo, to je njihovo svakako, mi smo ovdje u manjini, idi ti javi predsjedniku Srpske demokratske stranke Đuri Kuljan, čiji sam ja bio poslanik u skupštini. Ja sam Đuri došao, Đuro to shvatio malo olako, ja sam otišao za Badinu. Tako da bi sljedeći dan oni potovarili 8 miliona zrna, dva šlepara FAPA 1620 i jedna mala zastava. I to su kao napravili papire da ide za potrebe vojske u kasarnu Pazarić. Ja znajući da nije to istina, sa nekolicinom ljudi organizujem i zastavimo tu municiju na Badinu. Hašim Rihajić, Mirko Đorđić,
Gojko, pokojni Mrhajić, izađemo, zastavimo, igrao slučaja, prvi vozač kamiona, moj rođak Mila Živak. I pokazuje meni papire kroz prozor i mrda glavom kao ovako, ne puštajte nas, Srbin. Ja uzmem papire za potrebe kasarne. Tu je više došlo do svađe između nas, hoćemo pustiti, nećemo pustiti, tako ne pustimo, pobit će nas ovo, će ono, će, međutim, na ličnu odgovornost predsjednika podružnice Bradena Mrhajić Vukašina, on sjede sa policijskim vozilom, a i policajca iz Konjica spreme Srbina Zdravka Vujčića. Znači da se mi gore, možete ne popucava, pokuljemo između sebe. Zdravko Mrhajić sjede sa Vukašinom i propratimo tu municiju do tunela. Mi se vratimo nazad. Našim radom po terenu kasnije sam saznao, ti naši vozači su došli do Trčina jednim starim putem, su otišli za Kiseljaka Fojnicu. Uopšte nisu išli u Pazarić. Došli su do neke kafane sa desne strane, tu su naši vozači izašli, sve im je bilo plaćeno. Piće, iće, da se jede, pije koliko mogu. Došli su drugi vozači, preuzeli ta vozila, otišli, istovarili, vratili, sutri dan ima prazna vozila, tako da su sutri dan ti kamioni naišli kroz Bradenu i otišli su za Igma Konjic. Eto to otprilike, znači ako je Igma Konjic proizvodio 50 miliona godišnje prije rata, u toku rata su im bili smanjeni, nisu imali repromaterijal, nisu imali mesin, nisu imali čavle, nisu imali boru, ako su proizvodili milion, to je plafon. Iz kojih razloga je to efendija objavio tek sad, bez ikakvih dokaza, a evo ja što ispričam, sve imamo papire, sve imamo dokaze. Nadamo se i tužilaštvo Bosne i Hercegovine da malo sad ova situacija koronavirusa, nadamo se da će tužilaštvo ubrzo podići optužnicu kao i protiv Zulfikara Pašića, Zuke, ali Špage, pardon, da se sudi i efendiji. Što je još najinteresantnije, on je bio član od 98. do 2002. čini mi se, ili 8. slagaću, nebitno je. Svi muđajdini i Sandžaklije koji su bili na ratištu BiH, on ih je doveo i oni su bili u Konjicu. Dok je bio glavni član glavnog odbora SDA, svima je podijelio državljanstvo Bosne i Hercegovine, svi su naseljeni u Bosni i Hercegovini, okolina Sarajeva, Lidža Hadžić. Pa na osnovu toga ima jedan vic na kraju o njemu. Efendija šeta Sarajevom i pita ga sin, a babo šta će nama ovo na glavi, pa kaj to je naše muslimansko, to je naše običaje, mi to moramo da imamo, pa kaže dobro. A reci mi, kaže babo šta će mi onda ova ogrtača, pa kaj to je naše običaje, mi to moramo, idemo u džamiju ovamo. Pa dobro, kaže ti svi nosimo ove crne pantole na peglu, pa kaže to je naš običaj, tako je nosio djeda, mi smo muslimani ovamo, a ove kaže cipele, pa kaže cipele su tako isto naš, onaj, a kažemo da bi, a kog djavla mi tražimo u Sarajevu, što nismo u tim zemljama. Tako da, efendija, evo ti tačan podatak, ni jedan avion, ni jedan helikopter, tih 54 pama protivmiglavska avionska mitraljeza koja pominje, što vjerujem da je bilo, bilo je dosta u Konjicu, bilo u Ljutoj, bilo u Zlataru, da je bilo i da su bili raspoređeni, to je tačno. A pre nekih par godina ste rekli da ste otimali oružje od Srba, od četnika i da ste s tim oružjem ratovali. Nije tačno, vi ste imali više nego pola Republike Srpske, kasnije od Banja Luke do Modriče i do Doboja i do Bijeljine naoružanja samo iz Konjice. Jedina takva firma slična koja je bila kao Konjice, prvi Partizan Ružice, ali sa puno smanjenim kapacitetom. Oni su proizvodili, ja mislim, 25 miliona godišnje.